Kulturni centar Novi Pazar dobio je 6 miliona dinara na konkursu Ministarstva kulture Republike Srbije Gradovi u fokusu. Projektom Novi Pazar za nove generacije je konkurisao ovdašnji kulturni centar. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac kazao je da će grad pored ovih obezbediti i dodatna sredstva kako bi građanima ponudili još kvalitetnije kulturne sadržaje. A Novi Pazar će sigurno još, pored ovih sredstava koje je dobio od Ministarstva kulture, dodati još jedan deo sredstava kako bi kulturni centar u Novom Pazaru, jednostavno koji ima prepun bogat kulturnim dešavanjem i aktivnostima, sve u cilju pružanja što kvalitetnijih kulturnih dešavanja građanima Novog Pazara. Pa završetak projekta vidjet ćemo sigurno tokom ove godine, vidjet ćemo realizacije, sigurno Novi Pazar će trebati da bi to bilo sve u najboljem redu, još nešto od svojih sredstava iz budžeta grada da doda da bi to bilo i kvalitetno završeno. Husein Memić, direktor Kulturnog centra, rekao je da se radi o veoma vrednom projektu te istakao da je ovo sjajna prilika za kulturne ustanove. Ovo je sjajna prilika da sve kulturne ustanove, ne samo i Novi Pazar, koji su dobili novac za digitalizaciju, usmeri na zapravo taj prihod, dodatni usmeri za svoje neke potrebe, a ono što je najbitnije jeste da će građani Novog Pazara uskoro moći da prate filmske projekcije u najboljoj rezoluciji. Pa ja mislim da je Novi Pazar grad koji je sa možda 3-4 grada najposećeniji kad su filmske projekcije u pitanju. Međutim, to je nešto što mi radimo na mesečnom nivou. Nemamo stalne filmske projekcije, jednostavno kako distributer i emiter nama nameću. Sad ćemo mi imati svoju opremu, moći ćemo da filmske projekcije građanima Novog Pazara prikazujemo onda kada mi to budemo hteli, a to znači će posle nekih 10-15 godina redovne filmske projekcije za sve građane Novog Pazara. Po oceni ministra kulture i informisanja Vladana Vukosavljevića, kroz pomoć lokalnim samoupravama za razvoj kulturnog života, kroz infrastrukturu, rekonstrukcije, adaptacije, obnove, ali i manifestacije, doprinosi se da kulturni život u Srbiji bude bogatiji, raznovrsniji i pre svega decentralizovan. Inače, na ovogodišnjem konkursu Gradovi u fokusu prijavljeno je 75 projekata, što je za oko 50% više u odnosu na prethodnu godinu.